Hvala Gorane, dobroveče, hvala što ste došli u Vesti. Konačni rezultati bit će saopšteni u četvrtak, 9. juna. Za početak, kako vi odgovarate na primedbe nosilaca nekih lista da su izbori loše pripremljeni, da je bilo velikih propusta u biračkim spiskovima, da ljudi nisu mogli da se nađu, a želeli su da glasaju. Iz Novog Pazara se čula čak ocena da je birački spisak izmasakriran. To su reči Muamera Zukorlića. I bilo je od strane Mađara primetbi da je bilo milion, kaže, operativnih problema. To je rekao gospodin Ištvan Pastor. Dakle, da li stoje ovakve ocene? U Srbiji je juče 436.334 pripadnika nacionalnih manjina imalo pravo glasa, od čega je preko 50% izašlo, što govori o velikoj zainteresovanosti nacionalnih manjina. Ono što je važno, ovo je jedan izborni proces, međutim 16 različitih izbora, što znači 16 različitih izbornih materijala, a ovaj broj ljudi koji je imalo prava glasa govori da je ovo biračko telo, na primjer, veće nego biračko telo u Crnoj Gori. Ovi izbori su jako dobro organizovani, ali postoje određene specifičnosti u odnosu na republičke izbore, a to je da ovde mogu glasati samo oni koji su se upisali u poseban birački spisak, i to oni koji su se upisali do 21. maja. Da li mislite da je tu možda bilo propusta? Da li mislite da je uspela vaša kampanja da ubedite ljude da se do 21. maja upišu na biračke spiskove kako bi mogli da glasaju? Pa ako pogledamo broj ljudi koji su upisao, naravno da je uspela, i posebno ako vidimo da je 16 nacionalnih manjina ostvarilo uslov za neposredne izbore. Međutim, u poslednjih nekoliko nedelja kampanja je bila prilično jaka i desilo se da se jedan broj ljudi koji se nije upisao do 21. maja ipak zaželeo da glasa na izborima, što nije bilo moguće, pa je očigledno zbog toga došlo i do nekih nesporazuma. I sad možemo da damo konkretan savjet. Za 4 godine bit će ponovo ovi izbori. Kada treba ljudi koje ste sada zainteresovali, kada treba da počnu da se upisuju u spiskove, da li će to biti ažurirano u ove naredne 4 godine ili će se opet čekati trenutak raspisivanja izbora? Ne. Upis u posebne biračke spiskove traje sve vreme. Znači, i nakon 21. maja ljudi se mogu upisati u poseban birački spisak i oni će sigurno moći da glasaju. Pored toga, mi smo sada imali 16 nacionalnih savjeta izabran na neposredan način. Međutim, to ne znači da ove druge nacionalne manjine koje su izabrale nacionalni savjet putem elektorske skupštine to ne mogu da ostvare. Ukoliko se oni upišu u dovoljnom broju, oni će takođe imati neposredne izbore. Dakle, poziv svima da se upisuju nacionalnih manjina. Nacionalna manjina u Srbiji čine 19% ukupnog stanovništva, po zvaničnoj nekoj statistici. 436.000 ljudi koji su se upisali u biračke spiskove, pa 50% od tog broja, 200 i nešto hiljada koliko je glasalo. Da li se može smatrati da oni reprezentuju tih 1.600.000 ljudi koji pripadaju različitim manjinskim zajednicama? Sigurno. Prvo, to je preko 54%. Ovo govori da preko polovine biračkog tela pripadnika nacionalnih manjina je izašlo na ove izbore. Sigurno da su ovi nacionalni savjeti i tekako legitimni. A koliko su važni? Koliko su važni? To je također... Ovi izbori nisu važni samo za nacionalne manjine. Oni su izuzetno važni i za građane u Srbiji. Jer zapravo nacionalni savjeti su sredstvo komunikacije između državnih organa i nacionalnih manjina. A na taj način sigurno da dolazi do jačanja tolerancije u Srbiji, kao i zaštite manjinskih prava. Srbija je juče organizovanjem neposrednih izbora prešla na viši nivo zaštite manjinskih prava. I da iskoristim priliku da ste tu, da vam postavim jedno pitanje koje nema veze sa nacionalnim savjetima. O njima ćemo sigurno govoriti još u četvrtak kada se proglase konačni zvanični rezultati. Videli smo prilog o paradi ponosa koja je organizovana u Brazilu. Čuli smo da se pripremaju slične manifestacije u zemljama okruženja i u regionu. Da li se vi slažete sa ocenom vašeg ministra, gospodina Čiplića, da se promenio stav i građana Srbije prema toj manifestaciji i da je možda došao trenutak da ona bude organizovana i ovde?
Smatram da svako ima prava da organizuje javno okupljenje i naravno da treba da se organizuje ovakva parada. Prvo, ona podrazumeva jačanje tolerancije i opet razumijevanja različitosti. Zato da sigurno, naravno, državni organi Srbije u cilju razvoja tolerancije podržavaju i ovakve skupove. Hvala što ste bili posvetili. Hvala vam.